أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Hilvetul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao, govorio sam u vezi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove skromnosti i karaktera i nastavit ću također da govorim o tome danas, koji je bio standard skrušenosti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On bi nam ovo pokazao kroz svoje male primjere. Jahja bin Abi Kasir prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja jedem kao što sluga jede i sjedim kao što sluga sjedi, jer i ja sam također sluga. U drugim riječima, arogancija i taj ponos i sila vladara nije bila prisutna kod njega. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao kamelu Azbu i bila je vrlo brza i nijedna druga kamela je ne bi prestizala. I jedan beduin je došao sa vrlo mladom kamelom koja je pretekla poslanikovu kamelu. Tada su muslimani bili nezadovoljni zato što je ta Azba kamela bila iza i da ju je on prestigao. I oni su mislili, iako je njegova kamela trebala da prestigne poslanikovu, kao on je trebao zaustaviti svoju. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: pravo Allahovo je da šta god on da je brzo, ima i pravo da to uspori. I to je jedan zakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je u stvari pravo Allahovo da tako to radi i sve što je brzo uspori i smisao života je tako, pa i ovo je bilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek obraćao pažnju na Allaha dželešanuhu i uvijek je Allahov zakon znači pokazivao i rekao im je: zašto ste vi uzrujani radi ovoga, ovo je nešto što Allah dželešanuhu daje. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi da jednom sam pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da idem na umru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dozvolio i rekao: o moj brate, nemoj da me zaboraviš u svojoj dovi. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao takve riječi, pa i da sam dobio ne znam šta u ovom životu, kao te riječi ne bi mi donijele toliku znači sreću. Allah dželešanuhu nam je naredio znači da uvijek učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se
molimo i ovo je kao učenje tih salavata je povezan sa prihvatanjem naših znači dova, ali znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio tako skrušen da je pitao svog sljedbenika da dovi za njega. Znači isto poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao nikakav kompleks da najmanje neke poslove radi sopstveno. Ebu Sejd Hudri prenosi radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored nekog momka koji je znači gulio kožu na kozi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao daj da ti pokažem kako se to radi pošto vidim da nisi baš spretan u tome. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio svoju ruku između kože i tijela te koze i onda je gurao svoju ruku strmo dok mu cijela ruka nije ušla tako. I onda mu je rekao ovako se znači to treba raditi i ovako i ti to radi. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne samo da je radio izvršavao svoje poslove, ali je također i podučavao druge. Slično drugi hadis kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio skrušen i ponizan. Kćerka od Hazreti Hababa radijallahu anhu prenosi da je došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ta koza je trebala da se pomuze. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svezao i pomuzao i rekao je donesi mi veću kantu. Ona je donijela znači kantu, ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio veću, znači tu neku posudu i muzao je i bila je puna. I rekao je pijte ovo mlijeko i podijelite znači svojim komšijama također i na način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to uradio vidjelo se da je Allah blagoslovio tu kozu jer je duplo bilo mlijeka nego inače. I drugi primjeri od poslanikovi su njegovog karaktera dok je sjedio u skupu. Hazreti Enes bin Malik prenosi da kada je osoba došla kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on bi znači pružio ruku i ne bi povlačio svoju ruku dok ta osoba ne bi pustila njegovu ruku, niti bi okrenuo svoje lice dok ta osoba ne bi to uradila. I nikada nije sjedio znači na način da njegova koljena su ispružena u društvu. Abu Musa Amluki prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao i drugi poslanici prije njega su hodali sa štapom. Taj štap nije pokazivao nikako kao veličanstvo ili neki stepen. To je simbol jedne poniznosti ispred Allaha dželešanuhu, a skrušenost i poniznost poslanikova sallallahu alejhi ve sellem je bila iznad svih drugih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je druge savjetovao na vrlo mudar način i lijep način u vezi poniznosti i skrušenosti. Ibn Hazam prenosi da je bila znači neka kao hvalisanje između nekih ashaba koji su imali dosta koza ili kamila i
te znači grupe su se takmičile u hvaljenju. Onaj koji je imao mnogo znači kamila rekao je mi smo bolji od vas, mi imamo više znači blaga, a onda oni koji su imali koze govorili su da oni imaju više. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tuda prolazio i oni su to radili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Musa je poslat kao poslanik i on je imao koze. A, David Davud je isto također imao koze i bio je poslanik, a i ja sam, kaže, poslat kao poslanik i također sam čuvao koze moje porodice. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio onima koji su na lijep način skrenuo pažnju, koji su se hvalisali sa svojim blagom, a također i oni koji su se pazili znači koze i njima je na lijep način dao poučnu lekciju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije se ophodio da je ponosan. Sa siromašnima bi se znači sastajao na najljepši način. Hazreti Anas radijallahu anhu je rekao prema beduinima, jedan se zvao Zahir i on je često znači sa sela donosio poklone znači za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo nešto što je bilo specifično za seljački život na selu i kada bi god on kretao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi mu dao također dosta poklona. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi rekao Zahir je naš prijatelj sa sela ili iz pustinje, a mi smo njegovi prijatelji iz grada. A jednom je Zahir prodavao nešto na pijaci, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao s leđa mu i zagrlio ga preko njegovih prsa. Hazreti Zahir nije vidio ko je i rekao je ko je to, pusti me, ali kada se okrenuo i vidio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda je počeo da prislanja svoja leđa uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ko će kupiti ovog slugu. Hazret Zahir je rekao o Allahov poslaniče, ko će mene ovakvog nevrijednog kao kupiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne, ti nisi bezvrijedan kod Allaha. Hazreti Muslima radijallahu anhu dok je spominjao isti ovaj hadis, kaže jedan ashab Allahovog poslanika je bio kao invalid, neki urođeni invaliditet je imao i nije bio kao lijep i bio vrlo siromašan i često je bio znači isprljan i oznojen zbog toga što je radio puno i prodavao je nešto na pijaci. Kako god, on je bio toliko u očima poslanika sallallahu alejhi ve sellem vrijedan i drag. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači ga je držao na posebnom stepenu i dok je taj ashab sebe smatrao da je, na primjer, oznojen, prljav, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prišao, znači, sa njegovih leđa i kao kad se djeca igraju, pokrio je, znači, oči njegove. Taj je ashab dotakao, znači,
dotakao ruke poslanikove, shvatio je da je to poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao njegove ruke su bile nježne i nije imao znači dlaka po svom tijelu puno i prepoznao ga je. I on je tada kad je prepoznao poslanika sallallahu alejhi ve sellem počeo da se uslanja uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također je isprljao i odjeću poslanikovu. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem to mu njemu nije smetalo i stavio je ruku i rekao ovo je moj sluga, da li iko želi da ga kupi. Ali tada je taj ashab rekao o moj dragi poslaniče, ko će mene kupiti ovakvog bezvrijednog? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne, u Allahovim očima ti si vrlo vrijedan. Dok je objašnjavao moral poslanikov i prelijepi znači izgled, Hazreti Hasan bin Ali radijallahu anhu je rekao, pitao sam Hind bin Abi Hala kao dajđa moje majke, kako je izgledao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I on je opisivao znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem vrlo detaljno i ja sam ga pitao da mi opiše. On je rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prelijep izgled. Njegovo blagoslovljeno lice je sijalo kao mjesec i onda je znači sve opisao. Hazreti Hasan radijallahu anhu kaže, ja sam neko vrijeme krio ove informacije od Huseina i posle sam mu to rekao, ali sam već saznao da je on mene pretekao u ovome i on je također pitao ista pitanja i da je pitao znači u vezi ponašanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a također i njegovog izgleda i imao je više detalja od mene. Hazreti Imam Husein kaže, pitao sam mog oca na koji način je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulazio u svoju kuću. Rekao je Hazreti Ali, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio u svoju kuću, svoje bi vrijeme dijelio na 3 dijela. Jedan je dio bio za Allaha dželešanuhu, drugi za njegovu porodicu, a jedan za njega. Onda svoje sopstveno vrijeme bi također dijelio za sebe i za ljude. I ovako je kroz neke svoje ashabe dijelio islamsko učenje i ne bi znači i u toku njegovog vremena za vrijeme za njegov umet je davao više vremena onima ljudima koji su bili časni i oni koji su čija je vjera bila veća i oni koji su imali pitanja, neki su imali mala pitanja, neki veća, duža i on bi im odgovarao i on bi njih reformisao i kroz to također i ostale i govorio bi im, vi koji ste prisutni trebate da širite ovo što sam vam rekao onima koji nisu. I također recite mi u vezi potreba od onih koji ne mogu da mi to jave, jer kogod znači donese nešto što neko ne može da predstavi svom vladaru ili tako, Allah će da nagradi te na sudnjem danu radi toga. I znači u ovome postoji lekcija za ove koji služe u raznim uredima džematskim, da oni zaista trebaju da
vide koje su potrebe ljudi i da to prenesu u centar džamata da bi se to popravilo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi pitao u vezi ovakvih znači pitanja i ljudi su dolazili i nikada nisu se vraćali prazni. Oni su se vratili kao uputa za druge u bogobojaznim stvarima. Hazreti Imam Husein radijallahu anhu kaže, onda sam pitao svog oca kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ophodio izvan svoje kuće, šta bi radio u tom vremenu. On mi je odgovorio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi pričao osim sa nekom svrhom, dobrom namjerom. On bi uvijek znači stvarao mir između svojih ashaba, nikada ne bi nekoga uzrujao. On bi uvijek znači davao čast cijenjenim ljudima i stavljao ih kao vođe ljudi. On je upozoravao ljude, bio je vrlo oprezan oko znači svakoga, ali i to ne bi ga zaustavilo da bude vrlo nasmijan i sretan oko ljudi. I kada bi znači upozoravao druge i kada bi bio gledao na neke ljude sa pažnjom, on i dalje bi se ponašao vrlo lijepo prema svima. Iako je oprez uvijek potreban, znači, ali to ne zaustavlja lijepo ponašanje. I pitao bi ashabe u vezi drugih i hvalio bi dobra djela i pokazivao bi loša djela i stvarao mir. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo umjeren u svemu. Uvijek je bio spreman za svaku situaciju. Nikada se nije znači sklanjao od onoga što je u pravu i dobro, niti je pretjerivao u bilo čemu. Oni koji su znači bili bliski njemu su bili zaista iskreni vjernici i oni koji su bili najbliži njemu su bili ti ljudi koji su zaista bili najbolji prema drugima. Znači one osobe koje su bile najbliže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su bile najveće osobe koje su bile dobre prema drugima u pomaganju u svemu. I znači ko je to radio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi uvijek držao bliskim te ljude. Hazreti Husein radijallahu anhu kaže, onda sam pitao u vezi skupova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On mi je rekao da li stajao ili sjedio, uvijek je znači se sjećao na Allaha dželle šanuhu. Kada bi znači došao na neki skup, sjeo bi gdje god je bilo mjesta. Znači i to je naredio i drugima da se sjedne gdje ima mjesta, tako da niko se ne smatra da neko ima neku veću čast. Koje god sjedio znači u vezi s poslanikom iz neke potrebe ili nešto, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi ostajao s tom osobom sve dok ta osoba ne bi bila zadovoljna. I kad god bi ga neko upitao u vezi nečega, ili bi mu poslanik dao nešto ili bi mu bar kroz riječi nešto dao. Znači bio je vrlo veseo i bio je gostoprimljiv, darežljiv i postao je kao otac tim ljudima. Njegova znači skupovi su bili u vezi znanja, u vezi strpljenja, iskrenosti. Tu se znači nisu dizale nikakve glasne priče
i uopšte na tim skupovima se nečiji nedostaci nisu razmatrali, svi su bili jednaki i njihov stepen je samo bio u bogobojaznosti njihovoj takvi. Znači, nedostaci drugih nikada se nisu razgovarali na tim skupovima. Tu su se ljudi gledali jedni na druge sa vrlo lijepim ponašanjem. Stariji su se lijepo, znači, ponašali prema mlađima, prema nekima koji su bili bolesni ili koji su bili siromašni. Ako je neko došao koga ne znaju, također bi se brinuli u vezi tih osoba. Obećani Mesija alejhi selam kaže: oni koji su predani potpuno Allahovoj vjeri i Allahu nikada ne tragaju za nikakvim stepenima. Oni, znači, žele zaista da budu ostavljeni, da se mole dragom Allahu, da budu osamljeni. Ali Allah dželešanuhu im, znači, da taj posao da poboljšaju čovječanstvo. I naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio, znači, u pećini, nije želio niko da zna u vezi njega, ali na kraju Allah dželešanuhu mu je dao, znači, taj posao da bude uputa svijetu. Hiljadama pjesnika bi dolazili, znači, poslaniku i sklapali, znači, poeziju u vezi poslanika, ali zaista prokleto je to srce koje je zamisli da ti stihovi će nešto da daju neki ponos poslaniku sallallahu alejhi ve sellem radi tog, znači, hvalenja. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, obraćao pažnju na te hvale. To su bili kao neki mrtvi insekti za njega, jer je zaista najveća hvala ona koja dolazi od Allaha dželešanuhu. I ti ljudi su samo znači, prepušteni Allahovoj ljubavi i oni nemaju nikakvo, znači, želju da ih ljudi hvale. Njihova želja je da im Allah dželešanuhu poda taj status. Obećani Mesija alejhi selam kaže: jednom je kršćanin otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji mi je pokazao vrlo lijep, znači, gostoprimstvo. On je bio gladan, poslanik ga je nahranio dok je više nije mogao da jede. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao i svoju, znači, također mu je dao svoju deku i ta, znači, osoba navečer je dobio kao proljev i također je, znači, vršio nuždu u poslanikovoj toj deki i sljedeći dan on je mislio da poslanik sallallahu alejhi ve sellem će da se osjeća kao biće zgrožen od tog prizora i on je u tajnosti otišao i ti ljudi su kao neko je primijetio šta se je desilo i rekli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: donesite tu deku da je ja operem. Oni su rekli: o Allahu poslaniče, zašto ti to da radiš? Mi ćemo to uraditi. Kako god, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: to je bio moj gost i ja ću to da uradim. I onda je, znači, tražio vodu i na znači, bolji način, bez pokazivanja ikakvog, znači, zgroženog izraza ili nešto, on je to oprao. Kada je kršćanin možda 2 milje otišao, sjetio se da je zaboravio svoj zlatni
krst na krevetu i onda kada se je vratio vidio je kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem on pere tu deku i tada je rekao da se ovo desilo meni, ja to nikada ne bi uradio za svog gosta. I onda taj kršćanin je shvatio da osoba takvog karaktera može samo da bude osoba koju je Allah dželešanohu poslao i zbog toga primjera taj kršćanin je prihvatio islam. Znači poslanikova tako njegova poniznost i skrušenost se vidjela i kada je prvi put dobio objavu od Allaha dželešanohu. Hazreti Muslim dok je objašnjavao ovo kaže u vezi pećine Hira kada je Džibril došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao uči. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ja ne znam kako da čitam. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je time znači govorio da on ne može da takva knjiga da se njemu da zbog toga što ne zna da čita. I 3 puta mu je to Džibril ponovio, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog svoje znači iskrušenosti nije on je govorio da ne zna, ali na kraju je ponovio iza Džibrila ikra bismi rabbike allazi halak. Na drugom mjestu Hazret Muslim u Tafsira i Kabir također piše da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači dobio objavu od Allaha dželešanohu i na najskromniji način je to se ponašao. Oni ljudi neki koji dobiju preko sna nešto idu i govore to i to sam sanjao ili to sam to dobio, ali kada je Džibril došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao čitaj, on je rekao ja ne znam kako to da čitam. I 3 puta je ovo ponovio i kada je znači shvatio da je ovo Allah dželešanohu insistirao, on je onda prihvatio to i sa takvim znači sa takvim znači hrabrosti. Nije rekao kao Musa alejhi selam daj mi pomoćnika. On je znači prihvatio taj teret i nije tražio nijednog znači ashaba da mu pomogne u vezi toga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je otišao kod jednog ensarije koji je bio bolestan i kada je se vraćao natrag, taj ensarije je rekao svom sinu da ide da prati poslanika, a da poslanik uzme njihovog konja. I njegov sin se brzo vratio posle toga i njegov otac ga je pitao zašto se brzo vratio. Rekao mu je njegov sin ja sam se vratio zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da sjednem ja na konja i ja sam to rekao da bi to bilo kao nešto što bi uvrijedilo poslanikovu čast i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onda ja ne mogu da jašem na konju a da ti hodaš pored mene i taj sin od Ensarije je rekao ja sam smatrao da je bolje da se ja onda vratim kući. Hazreti Abdullah prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao i ustao, znači na njegovom tijelu se vidjelo znači od grana ožiljci i rekli smo mu Allahu poslaniče da pripremimo bolji krevet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao udobniji mekši je rekao šta ja imam s ovim svijetom, ja sam samo kao putnik koji se odmara ispod drveta u hladu. Također u Buhariju Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi da je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem tako na isti način kad je poslanik ustao, vidjeli su mu se znači od tog ležaja njegovog
otisci i soba je bila vrlo prazna, ništa u njoj nije bilo i Omer radijallahu anhu je počeo da plače i rekao Kosros i Cezar žive u takvom udobnosti, a ti si Allahov poslanik. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovaj svijet je njihov ugođaj, a za nas je ahiret. I obećani Mesija alejhi selam je također spomenuo isti ovaj incident u vezi Omera radijallahu anhu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na kraju također dodaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ja sam kao putnik koji se odmara i onda čim se odjeća osuši kreće dalje kao ovaj svijet uopšte šta ja imam sa ovim svijetom. Sljedeći primjer je u vezi ljudi koji su vrlo ružno se ophodili prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je jedan čovjek došao i ružno razgovarao s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i rekao da mu oni duguju nešto i onda su ashabi se također bili uzrujali da on ne može tako govoriti sa poslanikom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao pustite ga, neko ko može da znači ispolji to na svoj način, ali mi moramo znači da mu dug vratimo. Onda su oni išli da traže da mu kupe devu, ali nisu mogli da nađu. Rekli su ima jedna, ali je mnogo kao skuplja nego što je njegov taj dug prema njemu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kupite mu onda tu i da mu je daju i također rekao najbolji među vama je onaj koji isplati dug i još kao u još boljem smislu. Na današnjici ljudi ne žele da vrate ono što duguju, nego traže da im se umanji taj njihov dug. Ako mi ovo zaista shvatimo i mnoge svađe bi nastale. Kada su pobjedili Meku, isto se pokazuje znači skrušenost poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu doveo svog starog oca kod poslanika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao zašto si to radio? Bilo bi bolje da sam ja otišao kod njega. Ali Ebu Bekr nije to dozvolio i rekao je ovo je bolje. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stavio ruku svoju na prsa njegovog oca i rekao prihvati islam, dobit ćeš mir i tada je Ebu Kuhafa znači prihvatio islam. Hazreti Hasan također prenosi da vrata poslanika su bila otvorena za sve, njegova jela nisu bila neka ogromna i živio je vrlo jednostavan život. Koji god želio da ga znači da se sastane, vrlo je lahko dolazio do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sjedio je na zemlji, stavljao je svoju znači hranu na zemlju, vrlo jednostavno se nosio. Također je jahao na magarcu, kada bi jahao također bi stavljao druge da jašu uz njega. I kada bi jeo svoje bi prste lizao od hrane. U Buhariju u vezi toga lizanja prstiju posle hrane poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao prije nego što operete ruke trebate da oližete tu hranu. U komentaru Buharija u vezi ovoga se spominje također da to je medicinski dokazano ako nešto želite da osjetite kako je da li je nježno, da dohvatite platno ili nešto, prstima se to. Iako na drugi dijelovi tijela mogu da osjete također, ali prsti to najbolje. I mnogo se objašnjava, znači u tom vremenu kao ti doktori kako su imali shvatanje da je bolje lijek koji se napravi prstima svojim rukama nego iz mašina. I Hazur govori, ne znam da li na današnjici bi se to doktori sad složili, ali u svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ima korist u tome kada oližemo svoje prste poslije jela. Ali neki komentatori govore da neko drugi to treba nečije druge
ruke da liže poslije. To je sasvim nije u redu. To jednostavno poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao sopstveno svoje ruke i onih koji su u vašoj kući da im se kaže da to urade prije nego što operu ili obrišu svoje ruke. Jakub bin Zaid prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sopstveno znači čistio prašinu i sve kao sopstveno i onda uopšte se to ne može da bi neko njegove ruke trebao da čisti. Hazreti Ebu Hureyra prenosi Džibril je sjedio s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pogledao u nebo, drugi melek se spustao i Džibril je rekao ovaj melek od njegovog stvaranja do sada nikada nije se spustio s neba. I tada melek je rekao: o Muhammede, moj gospodar s neba me je poslao da te pitam da li da želiš da budeš kralj poslanik ili sluga poslanik. Džibril je tad rekao: o Muhammede, pokaži pokornost, skrušenost ispred svog gospodara. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja želim da budem sluga poslanik. Ovo je zaista bila priroda poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da Džibril nije rekao to, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi na isti način odgovorio. I on je uvijek ovo podučavao i svoje sljedbenike i uvijek je govorio: ja sam samo poslat kao poslanik. I on je i ovdje odgovorio da želi da bude skrušeni Allahova sluga i poslanik, što je svjedoči i kelma. I u hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da budemo Allah dželešanu voli toliko da budemo skrušeni, ponizni, da nikada nemamo nikakve ponosne svađe jedni iznad druge. Iskreni sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija alejhi selam, nama govori da moramo zaista da naučimo i da radimo skromnost i Allah dželešanu kad je rekao: ja nisam džine i čovjeka stvorio osim da me obožavaju. Znači biti arogantan ili ponosan, to su vrlo stvari koje mi ne možemo da posjedujemo. I običan Mesija nam kaže: Allah dželešanu je najmilostiviji i on zaista pomaže čovjeku u svakom načinu. I zbog ove milosti, znači, Allah pošalje nama one koji će nas odvojiti od života koji je pun grijeha. I arogantnost je zaista donosi duhovnu smrt na ljude. I zaista to je znači bolest koja je gora od smrti. Znači arogantna osoba je brat šejtanov, jer zaista je arogantnost uništila šejtana. I zato vjernici ne smiju imati nimalo arogantnosti, moraju biti skrušeni, ponizni Allahove sluge. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao znači ovo iznad svih i jedan njegov sluga je upitan kako je poslanik se ponašao prema tebi. I njegov sluga je rekao: on je mene služio više nego što sam ja njega služio. Allahume salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ve barek ve sellem. Ovo je znači standard najvećeg poniznosti i skrušenosti. I neki ljudi koji imaju sluge, na najmanja greška kako su napravili čaj ili supu ili nešto, počnu da se na njih kao ružno ophode i udaraju. Isto tako, znači kako se ljudi ophode prema siromašnim. I zaista kada siromašna osoba dođe da traži neku pomoć, osobe koje su bogate tada prolaze kroz jedno iskušenje. Allah dželešanu je zaista stvoritelj svega i niko ne može se s njime usporediti. Jedino kada se ophodimo lijepo prema siromašnima, onda zaista možemo da vidimo kako su ljudi bogobojazni ili nisu.
a ne kako se oni znači ophode prema bogatim. Da Allah Đelešanu zaista nam pomogne da usvojimo poniznost i pokornost i skrušenost na način na koji je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem to radio i njegov sunnet. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu cijenjenom Malik Daud Mahmud Saheb, sin od Muhameda Ishak Sahiba. Nedavno je preminuo i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Hvala Allahu, bio je Musi. Njegov djed Muhammedin Saheb je bio Pertanvala u Sijalkotu i 1914. godine dao je bejat u ruci Hazreti Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. Malik Daud Saheb je služio u mnogim uredima džematskim. Iza sebe ostavlja 3 kćeri i 4 sina. Muhammed Akmal Saheb je misionar u Gambiji i nije se mogao doći na dženazu svog oca zbog toga što je zauzet svojim dužnostima misionarskim. Njegov sin Ekmel Saheb koji je misionar kaže: moj otac je bio vrlo sretna osoba, imao je veliku znači žar za tablik i uvijek je gledao znači priliku da radi tablik dok nije u Pakistanu postao vrlo strog zakon protiv širenja vjere i mnoge ljude je znači dotakao svojom porukom. Bio je vrlo gostoprimljiv. Da li gosti bili znači iz džamata ili bilo ko, on je bio vrlo gostoprimljiv i znači u njihovoj kući je bio centar za namaz dok nije bio drugi uspostavljen i uvijek bi klanjali tu. Poslije znači sabaha bi čitao časni Kur'an vrlo melodično. Ljudi također iz okružnih džamata su dolazili u njegovu kuću na džumu. Često bi govorio kad bi god išao znači na svoje usjeve, livade gdje je to na svakom korneru bi klanjao na file i zbog toga Allah Đelešanuhu bi mu blagoslovio 2 puta više nego neki koji su u njegovoj okolini. I također je rekao kuću koju je u tom selu napravio želi da za džemat i donirao je tu kuću da bi tu ako Bog da postao zauvijek kao džematski centar. Znači bio je mnogo gostoprimljiv, to je nešto izvan svih njegovih i služba čovječanstvu i bio je vrlo poslušan džematu i slušanju džuma, da mu Allah Đelešanuhu podari milost i oprost. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر